120 sekundi televizije Banat. Do 25. februara u Beogradu se održava 45. međunarodni sajam turizma na kojem se predstavlja više od 27 zemalja i oko 400 izlagača, a zemlja partner je Grčka. Kada je u pitanju turistička ponuda Srbije, ove godine u fokusu su aktivan odmor u prirodi i gradovi energije. Svoje bogate potencijale predstavljaju i turistička organizacija i grad Vršac. Štand Vršca i ove godine vizualno se izdvaja dočaravajući posetiocima karakterističnu sliku vršačkog krajolika, zelenu panoramu vršačkih planina i vinograda u njihovom podnožju. Brojne atrakcije, manifestacije, smešteni i ugostiteljski objekti kao i gastronomska ponuda sastavni su deo predstavljanja grada. Poljoprivredna škola Vršac poziva proizvođače na ovogodišnje savjetovanje individualnih proizvođača vina i jakih alkoholnih pića, koje će se održati u četvrtak 29. februara sa početkom u 14 časova u prostorijama škole. Proizvođači treba da ponesu hemijske analize svojih uzoraka pića, a savjetovanje će voditi diplomirani inženjer Vladimir Čejić. Zbog lakše organizacije mole se proizvođači da svoj dolazak potvrde školi do utorka 27. februara. U velikoj sali zgrade Konkordija Gradskog muzeja Vršac otvorena je izložba Muzeja grada Novog Sada Ukras muškog lica Brk, autora Ivana Jovanović Gudurić, višeg kustosa etnologa antropologa. Izložba se može pogledati do 15. marta. U okviru februarskih dana pozorišta koje organizuje Centar za kulturu opštine Alibunar, sutra od 20 časova u Domu kulture Vladimirovac biće izvedena predstava Laka lova pozorišta Kono Aleku iz Alibunara. Interaktivna predstava za decu Kamena srca Vršačkog narodnog pozorišta Sterija gostovaće u Kulturnom centru Pančevo u subotu 24. februara od 12 sati. Sportski savez Vršca obaveštava da će se gradsko takmičenje u malom fudbalu za učenike i učenice srednjih škola održati u sredu 28. februara u centru Milenijum sa početkom u 9 sati. Zbog žreba predviđen je dolazak ekipe u 8:30. U Vršcu danas umereno oblačno sa temperaturom od 7 do 15 stepeni. Očekuje se i pojačan vetar sa udarima jačim od 60 km na čas. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.